Opština Ub izradila je lokalni antikorupcijski plan koji je usvojen na Skupštini. 9. septembra održan je sastanak povodom pripreme početka rada lokalnog antikorupcijskog foruma. Razgovaralo se o tome ko bi od članova antikorupcijskog foruma koje mere mogao da realizuje do kraja godine. Kao što je poznato, Skupština je usvojila sam lokalni plan za borbu protiv korupcije i na sednici veća u četvrtak će biti proglašen lokalni antikorupcijski forum, koji je u stvari telo koje je zaduženo za realizaciju i sprovođenje antikorupcijskih mera iz plana. Ono što je takođe danas bilo razmatrano su različiti problemi u funkcionisanju antikorupcijskih institucija na republičkom nivou i negde je naša ideja Biroa za društvene istraživanja da približi delovanje i funkcionisanje antikorupcijskih institucija i poveže ih sa lokalnim nivom, dakle da pokažemo da ono što se čita u novinama na polju borbe protiv korupcije nije samo prazna reč, da postoji institucionalni okvir, da postoji zakonski okvir i da prosto taj antikorupcijski prostor mi kao pojedinci i kao grupe i kao ljudi, građani koji živimo i u UB-u i uopšte u državi Srbiji treba da iskoristimo. Znači da iskoristimo mogućnosti koje nam se pružaju i samo tako ćemo biti u situaciji da te mogućnosti i povećavamo. U narednom periodu Biro za društvena istraživanja će sa članovima lokalnog antikorupcijskog foruma izraditi akta koja će regulisati rad samog LAF-a, to jest bit će doneti statut i pravilnik o radu. Napravit ćemo, finalizovat ćemo plan aktivnosti do kraja godine i onda krenuti sa realizacijom istih, tako da će građani u narednom periodu biti malo više informisani o tome i šta je LAF i kako se boriti protiv korupcije i koje su mogućnosti da se zaštite građani koji su uzbunjivači, odnosno koji ukazuju na korupciju i šta je uloga antikorupcijskih tela i prosto da pokažemo da se antikorupcijska zajednica u Srbiji budi. Poenta je da se stvari ne rade na pameti brzo, a hapšenja nisu pokazatelj da se nešto radi na planu borbe protiv korupcije. Hapšenja su samo deo istražnih radnji koje mogu da dovedu do toga da se utvrdi krivica, a i ne mora. Dakle, nama je poenta da izmenimo propise i stvorimo antikorupcijsku zajednicu na području opštine UB tako da do korupcije uopšte ne dolazi. Dakle, koji su to propisi, koje su to procedure koje mi treba da promenimo da bi stvari bili bolje, da bi se, recimo, opštinska sredstva bolje i kvalitetnije delila prema potrebama stanovništva. Koji su to načini, šta sve treba da uradimo da bi se građani UB-a više pitali o onome što je njihov život i njihova budućnost. Dakle, ovo nisu politički pamfleti, za sve to postoje procedure. Opština UB ima jedan od kvalitetnijih sajtova i vrlo je kvalitetna dostupnost informacija koje se daju, dakle da vidimo šta još možemo da napredimo. Bilo je ovde predloga mnogo od uređenja finansiranja udruženja građana iz opštinske kase do toga da treba da budu na sajtu objavljeni i statistike, odnosno ko je sve dobio javne nabavke male vrednosti. Dakle, sve su to stvari koje mogu da se regulišu. To se reguliše ne tako što pročitate u novinama ko je uhapšen, ne treba ovde niko da se hapsi, ali je potrebno da promenite određene procedure. Dakle, potrebno je da uđemo u priču sa ljudima kako oni mogu biti zaštićeni i ko njima garantuje i bezbednost i da ne dobiju otkaz i sve ostalo, ko njima garantuje to ukoliko oni prijave slučaj korupcije. Garantuje im. Ali moramo kroz javne skupove i kroz priču s ljudima, kroz medije da objasnimo da nije to sad više šarena laža i nešto zamišljeno.